Zeljko Mitrović je otkrio svoje planove sa novom zvezdom koja je obeležila film. Zeljko Mitrović saopštio je da u Srbiju dovodi jednu od najvećih zvezda akcionog filma, Jean-Claude Van Damme. Belgijski glumac biće njegov gost i specijalni gost Međunarodnog filmskog festivala u Nišu, koji počinje 25. avgusta, a Mitrović je otkrio i daleko veći plan. U toku su razgovori da Van Damme svoj poslednji film snimi upravo u Srbiji u njegovoj produkciji. Zeljko Mitrović ponovo iznenadio pratioca objavom na društvenim mrežama, ovoga puta u društvu čoveka čiji su filmove tokom 80. i 90. gledale generacije širom sveta. Jean-Claude Van Damme će biti moj gost i specijalni gost Međunarodnog filmskog festivala u Nišu od 25. avgusta. Uveliko vodimo razgovore i po svemu sudeći svoj poslednji film će snimiti u Srbiji u mojoj produkciji. See you in Niš, napisao je Mitrović. Istu informaciju objavio je Pink, navodeći da će Van Damme biti specijalni gost festivala i da se razgovara o njegovom budućem filmskom projektu u Srbiji.